Samo klizište je ugrožavalo kako stambene objekte, tako i vodovodnu mrežu i trafostanicu i regionalni put Užice Bajina Bašta i sa ovom kompletnom sanacijom rešit će se višedecenijski problem građana ulice Svetozara Markovića, odnosno ovde u naselju Koštica. U ovoj godini nas očekuje realizacija, odnosno početak realizacije velikih važnih projekata za grad Užice, kao što je obilaznica oko Užica, rekonstrukcija opšte bolnice, odnosno zdravstvenog centra, a čim se steknu i povoljni vremenski uslovi, krenućemo sa izgradnjom vrtića na Carini. Sve su ovo veliki projekti, a naravno i sa onim projektima koje grad bude realizovao, obezbedit ćemo da građani Užica žive mnogo bolje i kvalitetnije nego što su živjeli u prethodnom periodu. Hvala.